Iako smo zimu dočekali gotovo u prolećnom raspoloženju, sneg i ledena kiša nas neće zaobići. To vozače ne treba da brine, s obzirom da su ekipe javno-komunalnog preduzeća Čistoća na terenu. Svi putevi su prohodni, nema poledice, posipamo sa soli. Ako bude potrebe, bit će i rizla, ali za sada nema potrebe, nema snijega, samo sol. Dežurne ekipe su na raspolaganju 24 sata dnevno, počevši od 15. novembra, kada je zvanično i započela zimska sezona. Putevi se trenutno čiste po prioritetima, ističe direktor Čistoće Jovica Gagvica. Prvi prioritet ide od Novih Banovaca skroz do Surduka, od Starih Banovaca do kompletno do Krnješevaca, do autoputa, kroz naselja, s tim da, na primjer, kroz Puteve Srbije održavaju regionalne puteve koji idu od Nove Pazove prema Inđiji i krst, da kažemo, od Golubinaca prema Starim Banovcima. S tim da mi imamo s njima jako dobru saradnju. Pomenuto javno-komunalno preduzeće svake zimske sezone izdvaja sredstva za nabavku industrijske soli kojom se posipaju putevi, a ove godine za tu namenu izdvojeno je 1.965.000 dinara sa PDV-om, a sve sa ciljem da se vozači bez problema tokom zime prevezu od Stare do Nove Pazove ili pak od Surduka do Belegiša.